Na području općine Lukavac provodi se veliki projekat koji ima za cilj da ova općina bude prva u Tuzlanskom kantonu bez jedne divlje deponije smeća. Prema registru kojim raspolaže nadležna općinska služba, a koji je napravljen na terenu i pokriva sve mjesne zajednice, divljih deponija je 107. Od ukupnog broja 36 je u slivnom području jezera Modrac, što predstavlja poseban ekološki problem. Na divljim deponijama je odloženo preko 5.500 metara kubnih neselektiranog i često opasnog otpada. Neke su smještene u koritima potoka i rijeka i u blizini izvorišta pitke vode, te predstavljaju direktnu opasnost za zdravlje ljudi. Lokaliteti su različiti i variraju od neposredne udaljenosti od naseljenih mjesta do nepristupačnih terena kojima je prilaz izuzetno otežan, a čišćenje teško i dugotrajno. Početkom mjeseca maja počeo je projekat čišćenja svih registrovanih lokaliteta, a do sada je uklonjena 1/4. Planirano je da do mjeseca septembra budu uklonjene i očišćene sve divlje deponije. Sredstva za projekat u visini od 40.000 konvertibilnih maraka obezbiđena su kroz projekat sa kojima je općina Lukavac aplicirala za sredstva iz ekoloških naknada u budžetu Tuzlanskog kantona. No ono što je zabrinjavajuće je da ovu akciju ne prati povećana svijest građana, jer su na nekim od očišćenih lokaliteta već ponovo počeli odlagati otpad. Sva sredstva i trud će biti uzaludni ukoliko se deponije ponovo pojave na istim ili drugim mjestima. Domaćinstva i poslovni subjekti prema odluci o komunalnom redu koju je usvojilo općinsko vijeće Lukavac moraju imati sklopljen ugovor o obaveznom odvozu smeća, no mnogi ovu obavezu godinama vješto izbjegavaju. Ni 4 općinska komunalna inspektora i 2 ekoredara nisu puno pomogli, jer je broj onih koji su po ovom osnovu prijavljeni, a kazne su od 200 konvertibilnih maraka pa na više, zanemarivo mali. Ukoliko oni budu češće na terenu i budu počeli prijavljivati sve one koji nemaju sklopljen spomenuti ugovor, te oni koji odlažu otpad na lokaciji koja nije za to predviđena, budu snosili sankcije, situacija će se možda promijeniti na bolje. No najviše mogu učiniti sami građani, tako što neće bacati otpad na divlje deponije, odnosno što će prijaviti one koji to čine.